Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović u tužilaštvu Tuzlanskog kantona saslušan je u svojstvu osumnjičenog za protivzakonito posredovanje. Njega je prijavio bivši direktor Tuzlanske direkcije za obnovu i izgradnju Enver Bjedić, a u vezi sa kreditom koji je podigla direkcija za izgradnju. Novac je, po navodima Bjedića, potrošen za pravljenje Panonskog jezera. Imamović je jutros ispitan u tužilaštvu Tuzlanskog kantona u svojstvu osumnjičenog za protivzakonito posredovanje. Naredbu o provođenju istrage protiv Imamovića donio je zamjenik glavnog kantonalnog tužioca Jezdimir Spasojević. Sama istraga se vezuje za period 2003. godine i vezuje se za kreditno zaduženje Direkcije za obnovu i izgradnju Tuzla u tom periodu i vezuje se za ugovor o regulisanju međusobnih obaveza između Direkcije za obnovu i izgradnju i općine Tuzla. Po navodima iz prijave, sporni kredit od 1,2 miliona maraka iskorišten je za gradnju Panonskih jezera i doveo je do velikih problema u kasnijem poslovanju Direkcije za izgradnju Tuzla, koja je zajedno sa kompanijom Giprom gradila stambeno-poslovni objekat 15. maj, koji nije useljen ni danas, iako je gradnja počela 2007. godine. U nalazu finansijske policije upravo je ovaj kredit označen kao sporan. U svojstvu svjedoka tužilaštva Tuzlanskog kantona danas je ispitalo i Envera Bijedića. Nije samo tu, neće biti samo Panonska jezera, biće tu još neke stvari, ja vjerujem će još do proširenja te optužnice, jer ima još neki elementi oko Direkcije za izgradnju, gdje je direkcija oštećena od strane opštine Tuzla, tadašnje grada Tuzle. A inače, na ovu gledam, u svakom slučaju ja podržavam rad neovisnog pravosuđa. Iz udruženja 15. maj, koji okuplja kupce stanova u spornoj zgradi, kažu da su prije 3 godine tužilaštvo Tuzlanskog kantona podnijeli krivične prijave protiv 10 osoba, među kojima su i Bijedić i Imamović. Mi ne bi da ulazimo u njihova politička previranja, znači i prepucavanja, ali svakako da smatramo da su jedan i drugi krivi, a tužilaštvo neka odluči koje je više kriva, koje je najviše kriva. Isto tužilaštvo, ali drugi postupajući tužilac, vode istragu oko zgrade 15. maj. U ovom slučaju koji vodi tužilac Ćazim Serhatlić, prvo osumnjičen je Enver Bjedić, koji tvrdi da Serhatlić nije objektivan, jer je u vrijeme kada su nastali problemi oko Direkcije za izgradnju, ali i zgrade 15. maj, bio šef inspekcija u općini Tuzla. Gradonačelnik Imamović nije htio davati izjave za medije.